Turistička organizacija Šid kao i prethodnih godina rado učestvuje u organizaciji manifestacija koje se održavaju na teritoriji opštine Šid, tako i ove godine, s tim da će se manifestacije održati u skladu sa odlukom Vlade Republike Srbije, gde se preporučuje poštovanje preventivnih mera u cilju smanjenja rizika nastanka i prenošenja infekcija COVID-19. Tako da će se manifestacije Sremska vinijada i Sremske svinjokoliko basecijada održati bez masovnog okupljanja. Manifestacija Sremska vinijada će se održati 14. februara u organizaciji opštine Šid, mesne zajednice Berkasovo i turističke organizacije. Prijem uzoraka vršit će se u mesnoj zajednici Berkasovo od 9 do 14 časova, a proglašenje pobednika bit će istog dana u 15 časova. Druga manifestacija koja se održava na našoj teritoriji jeste Sremski svinjokoliko basicijada, koja će se održati 3. i 14. februara u sali Slovačkog doma u Šidu. Uzorci suve kobasice se mogu predati također u Slovačkom domu, a proglašenje pobednika će biti 14. februara, gde će se rezultati takmičenja biti javljeni svakom donosiocu lično. Ovom prilikom pozivam sve zainteresovane za učešće da predaju svoje uzorke, kako vina, tako i suve kobasice.